لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار أما بعد Sva hvala i zahvala pripadaju Allahu subhanahu wa ta'ala. Samo njega slavimo, samo njega veličamo i obožavamo. I samo njega pomoć, uputu i oprost za naše grijehe, prijestupke, propuste tražimo. Koga on subhanahu wa ta'ala i svoje milosti uputi na pravi put, takav je od upućenih. A koga Allah jalla fil ula isključivo radi svoje pravednosti, radi svoje pravde, ostavi u zabludu, takav je od zabludjelih. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da ono što svjedočimo svakog dana, svakog našeg trenutka, da nam primi, a to je da nema drugog Boga dostojnog i zaslužnog da se obožava, niko takav ne postoji, a to samo pripada Allahu subhanahu wa ta'ala. Isto također molimo da nam primi drugo svjedočenje, drugi šehadet, a to da je Muhammed alaihi salatu wasalam, njegov rob i miljenik poslanik. Zatim na istiniti govor je govor Allaha subhanahu wa ta'ala, Kur'an i Kerim. Najbolja, najpotpunija uputa, jedna jedina priznata kod Allaha subhanahu wa ta'ala je uputa Muhammeda alaihi salatu wasalam, sunnet. Najgore stvari u vjeri su novotarije, a svaka novotarija je zabluda, a svaka jedna zabluda će nas povesti samo u džehennemskoj vatri. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala, ko što je postao i adet na ovim predavanjima i na ovim izlaganjima, ovim početnim, da kažemo, uvodimo, da zamolimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas uputi na ove prve dvije staze, da koračamo njima, a to je na Kur'anu i na sunnetu, a da nas daleko udali od bidata i bilo kakve koje vrste zablude. Allahumme amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, poštovani. Hvala uzvišenom koji nas opet okuplja i hvala njemu koji po 20. put nas okuplja isključivo radi jedne, da kažemo, lijepog razloga, a to je da komentarišemo ili da dademo komentar na ovu poslanicu, na ovu knjigu, odnosno na tri osnovna temelja i njihovi dokazi, pa smo došli do drugog temelja, odnosno prethodni ders zakoračali smo u taj drugi temelj, a to je šta? Dinil Islam. Pa da se upoznamo i da vidimo i da obnovimo i da osvežimo naša znanja, naša poznavanja i neke detalje da pomenemo i naučimo o našoj plemenitoj, jednoj jedinoj ispravnoj vjeri, a to je dini Islam, jedna jedina ispravna kod koga? Kod indallah, kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je autor u produžetku, tamo gdje smo stali, rekao ili napisao وَهُوَ ثَلَاثُ مَرَاتِبْ وَهُوَ ثَلَاثُ مَرَاتِبْ. Šta ovo znači? Da je Islam ili on je sagrađen, utemeljen na 3 stepena, na 3 stupnja, na 3, da kažemo, deređe. Pa kažu da je to šta? Al-Islam, prvi stepen u ovoj našoj vjeri, u ovome dinu je Islam. Pa ćemo polako tumačiti dio po dio kako je i redosljedno autor ove knjige pominjao i mi ćemo davati po jedan kratki komentar i detaljno u neke stvari ulaziti ko što smo do sad, tako ćemo i od sad, inša Allahu wa ta'ala, do kraja knjige. Pa kaže drugi stepen ili drugi marteba ili druga ta marhala je šta? Wal iman. Da čovjek dostigne drugi stepen imana je, drugi stepen islama je da dostigne iman, da uđe u njegovo srce iman, pa ćemo se i toga dotaći. I ono što je najbolje u našu vjeru, najbolji stepen, najbolji stupanj koji može jedan
jedan čovjek, jedan Allahov rob da postigne, to je el-ihsan, to je ihsan, pa ćemo pojasniti određene stvari vezano za ova 3 stupnja polako i družit ćemo se sa ovim, zapravo ovo je i naša vjera. Pa kaže se da je islam nazvan, termin islam je nazvana naša vjera, kao što smo u prethodnom dersu kazali. Zašto? Zato što ona ima najopširnije, najobimnije značenje i mnogo veće značenje ima nego iman, nego ihsan. A ono što je uže, sve kako idemo na tom 2. stepenu i 3. stepenu, sužava se da kažemo to značenje. Pa kako idemo od islama, idemo u iman, od imana u ihsan. A ovo ćemo polako i objasniti. Pa ćemo kazati, kako to kažu usulu fiqh, ulema u usulu fiqhu, da svaki muhsin je i svaki, da je on neminovno da je svaki muhsin vjernik, mu'min i musliman. A kod mu'mina da svaki mu'min mora biti i musliman. Ali kad kažemo da svaki musliman ne mora da znači da može da bude mu'min ili da je mu'min ili da je ili da je muhsin. Pa se to sve stiče, to se sve polako, da kažemo vremenski, čovjek kako se trudi, koliko se trudi, vidjet ćemo kako će ko od svako od nas pojedinačno dospeti do tih određenih stepeni. Pa ćemo se mi malo baviti oko ovih stepena da vidimo šta to nam Kur'an i hadis kažu na ovoj temi. Kaže, kada se zajedno spomenu ova 3 pojma, islam, iman i ihsan, svaki od njih ima šta navodi na posebno značenje. Ali kada se zasebno, pojedinačno pomene, odvojeno pomene se onda svaki od ovih pojmova ulazi u spomenuti termin. Šta ovo znači? Da shvatimo. Ovo da pojasnimo, da bolje shvatimo ili ne do Allah, da pogrešno razumijemo ovo, je kada se pomene islam ili iman ili ihsan, u ovo zajedno onda imaju jedno, da kažemo, drugačije mišljenje. Pa kad se pomene islam, misli se na dijela koja činimo, koja su vidljiva. Kao što smo malo čas obavili ikindiju namaz. To se vidi. Recimo, isto se također vidi kada je se zekat. Isto se također vidi da uradiš neko dobro dijelo koje se vidi. Da pomogneš rađamije, da se to vidi, jel da? A u imanu šta je? To su dijela koja su sakrivena od ljudskih očiju, a to su dijela srca. I šta je to? Amentu billahi, da vjerujemo u Allah. To se ne vidi, ali to se u srcu osjeća, to se jekinom čvrstim ubjeđuje čovjek da vjerujemo u meleke Allahove, da vjerujemo u kitabe koje je objavio, knjige, da vjerujemo u njegove pegambere, da vjerujemo u kada i kadar, određivanja svega onoga što se zbiva, što se zbilo i što će se zbiti. Bilo dobro, bilo loše. Sve to dolazi od našeg gospodara koji sve određuje. A zatim i ono što je jeumul qiyame. Da vjeruješ čvrsto da će taj dan doći i da ćeš ti biti jedan od učesnika toga dana. I da je to neminovna tvoja i moja budućnost i svakog onoga koga je Allah počastio postojanjem. To je svija nama ova. Te ovo su, da kažemo, dijela koja su srca. A ihsan, šta je ihsan? Kada kažemo jedna definicija je, kako nam je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnom hadisu kazao, je da obožavaš Allaha ko da ga vidiš. I ako ga ne vidiš, Allah tebe vidi. Ovo je najveći stepen, ovo je najveći stupanj koji može čovjek da postigne u svom vjerovanju, u svome, da kažem, islamijetu, u onome što se pokoriš gospodaru si svjetova. Znači da si u konstantnoj vjerskoj svijesti da te Allah dželle fil ula gleda, motri, prati, vidi ti tvoje nijet, vidi šta ti postupaš, kako ti postupaš i takav, to su određeni posebni Allahovi robovi. To ne može svako, Allah ne dade svakom taj poseban stepen, taj stupanj ihsana, osim odabranima kome se Allah pravo smiluje, dobro se smiluje, što se kaže, odabere ga od ljudskog roda, od svih muslimana, od svih vjernika da postaneš muhsin. Pa
možemo kazati kada se zasebno spomenu, onda ulazi u ovo termin da obuhvata i ove druge termine. Šta ovo znači? Recimo, kad te neko pita šta je to islam, ili je li od islama da vjeruješ u Allaha? Jeste. Jeste od islama da vjeruješ u Allaha. Je li od islama da daš zekat? Jeste. Je li od islama da imaš ovaj stepen ihsana, da vjeruješ da te Allah motri, da te gleda, da te sluša? Jeste, sve je to od islama. Ako te ko pita je li od imana, kad te ko zasebno pita, je li od imana da daš zekat? Povećava li ti se iman? Kaže, jeste, od imana je. Iako ono spada u šta? Spada u islamskim tim ruknovima. Ali generalno, zato smo rekli u početku da islam ima najopširnije značenje. I sve ono što spada, pa će se isto ako te neko pita, je li od ihsana da obavljaš 5 vakata namaza? Jeste. Kako ćeš da postaneš muksin ako ne obavljaš 5 vakata namaza? To je nemoguće, to je nezamislivo. Znači, kad dođe pa su rekli, kako su učenjaci kazali, da skratimo ovo, kažu da ovi termini kada se spoje, oni se razdvajaju. A kada se razdvajaju, onda se oni spajaju. Pa, poznavajući ove termine, koja je fajda da poznajemo ove termine, da kažemo ove deređe i da znamo ovo značenje? Šta je ovo? Je da napraviš jasnu razliku ko je na kojem stepenu vjerskom. Ne s ciljem da sad ideš od čovjeka do čovjeka da gledaš ili si ti sad musliman ili si mu'min ili nisi to ili si nekom već. Ne, prvenstveno da znaš da napraviš razliku ti na kojem si halu. Da vidiš ti i oni koji su, da kažemo, u tvoju avliju, odnosno u tvoj emanet, u taj vjerski, ako je to tvoja porodica, tvoja hanuma i tvoja djeca. I ti si za njih odgovoran, ti si pastir svoga stada, to je tvoje stado i ti trebaš da znaš i najveća fajda je da poznaješ ove termine i ove stepene u islamu, sebe da vidiš dokle si i dokle je tvoja porodica. A ne da izlaziš pa za svija da nalaziš komentar ili ovo i ono. Iako i to će ti razbistrit će ti sliku za određene skupine koji su možda pretjerali ili popustili ili ne znam ovako ili onako pogrešno nešto primjenjuju ili nešto pogrešno shvataju. Pa ćemo vidjeti da kod selefa kad bi ih upitali ispravnih prethodnika, jesi li ti mu'min? Postavu mu pitanje, jel si ti mu'min? Pogledajte kako je selef odgovarao. Kaže, izbjegavali bi da potvrdno odgovore na ovo. Izbjegavali bi da potvrdno kažu da ja jesam mu'min, čvrsto da su ubeđeni u sebe, ne. Nego, ako me pitaš da li ja vjerujem u Allaha, da li ja klanjam 5 vakata, da li ja postim, da li dajem zekat, da, ja sam od ja. Ali da stavi sebi epitet mu'mina, iskrenog vjernika na jedan stepen koji se malo uzdigao, ne. Zašto? Jer gospodar kaže فَلَا تَزَكُّوا أَنفُسَكُمْ i nemoj sebe, svoju dušu ili sebe da hvališeš. Samo hvalisanja je u islamu opasna stvar, opasna zona gdje će biti početak tvog kraja. To je početak tvog kraja i zato je gospodar strogo zabranio i nikako nije dato niti poslaniku alihi salatu se, niti njegovim ashabima da se samo hvale, da se oni nešto uzdižu nad ostalima radi vjerskog svog stepena. Pa su određeni, da kažemo, selefi ili kazali, odgovorit ćemo nešto što je dozvoljeno, odgovorit ćemo ja jesam mu'min inšallah. Inšallah. Zašto ovo inšallah? Ovo inšallah mora da dođe da ne bi upao u ovu opasnu zonu samohvalisanja. Samohvalisanje. Koliko god ti bio dobar vjernik, koliko god možda si postigao i ihsan, ali je na tebe da ti ne preteravaš, da se hvališ sam ispred, da nisi očaran sam s sobom i da to pred ljudima predstavljaš. Što je zabranio gospodar? Pa kažu da ovo inšala treba da dođe iz straha, da ne upadneš u opasnu zonu, a nikako ne smije da dođe iz da kažemo iz neke dvoumice ili iz neke dileme u tome da li ti vjeruješ u Allah ili ne vjeruješ, ne. Znači ne smiješ da va. A vidimo drugo pitanje, kaže kad ti postavu pitanje da li si ti musliman, ovdje ne smiješ da kažeš ja jesam inšallah. Onda ovdje nedvosmisleno dolazi da ti se šta, kolebaš, jel si ili nisi. Jesi ti ušao u ovu ekipu nazvana umet Muhammeda s.a.v. ili nema tu, nego jesam musliman, nego kako? To je prva stvar. I moji bili muslimani tako dalje. I oni koji prihvate islam,
To je, znači, bez dileme ne smiju da ulazu u to da kažu ja jesam musliman inšallah. Ne, to se vraća na ovo. A ovo je bez dileme. Pa ćemo vidjeti da ove, da kažemo, terminologiju, ovu podjelu, vidjet ćemo u Kur'anu. Vidjet ćemo u Kur'anu gdje kaže gospodar svih svijeta innal muslimine wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Doista vjernici, doista su ovi muslimani i muslimankama, vjernici i vjernicama, vidimo, imamo te kategorije. Pa isto jedan mnogo zanimljiv ajet, koji je mene baš otvara mi sliku i objašnjava mi ovu terminologiju, da kaže qaletil a'rabu amanna. Pa su rekli neki beduini amanna, mi smo povjerovali. Amanna dođe mu'minun, da su postali vjernici. Pa gledajte kako gospodar podučava Muhammeda alejhi salatu vesselam, odgaja da on njih tamo odgoji. Kaže kul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Kaže reci im, vi ne vjerujete, vi ste šta, ali recite, mi smo samo islam primili. Pa u produžetku وَلَمَّا يُدْخِلُ الْإِيمَانُ فِي قُلُوبِهِمْ. A još šta? Iman još nije ušao u vaše srce. Znači šta je ovo? Ovo je odgoj da ti sam sebe ne hvališeš. Sad si ti počeo sad tu nešto da klanjaš, da voda, sad nema bolji vjernik od tebe. Ne ide to tako burazeru. To ima stepeni, to ima treba da se pokažeš i dokažeš ne pred ljudi, nego da se pokažeš ispred gospodara svih svjetova, da ti to čvrsto se ubediš, da ti to nemaš sumnje, da ti kad kažeš verujemo Allaha, to jedan jedini koji tvoje obožavanje pripada, to je njemu, nikom drugom. Zato treba vrijeme, zato treba da se lijepo vezi, da svaki jedan ima. Pa smo pričali da svoje vjerovanje trebamo iskreno činiti, uz ljubav, uz strah, uz nadu, uz čežnju i tako dalje, uz poniznu pokornost, da ti to voliš da si pokoran. I sve ovo pripada kome? Lillahi rabbil alamin, gospodaru svih svjetova. I kad ti sve ovo uputi i ne pomiješaš svoje vjerovanje i svoj ibadet, svoje obožavanje tom jednom jedinom sa širkom, bio on veći, bio on manji, bio na neki ovaki ili onaki stepen, onda je već nešto drugo. Onda za to treba vrijeme, za to treba da se čovjek potrudi. Pa je ovo od odgoja čovjeka da ne govori, da se ne hvališe sa svojim vjerskim stanjem, nego će da odgovori ja sam inšallah mu'min, nadam se da sam mu'min. Volim da sam mu'min, volim da postignem stepen muhsina, volim. Ako voliš, Allah će ti dati da postigneš najveće stepene. Pa isto također imamo dokaz da nam gospodar kaže فَأَخْرَجْنَا مَنْ كَانَ فِيهَا مِنَ الْمُؤْمِنِينَ فَمَا وَجَدْنَا فِيهَا غَيْرِ بَيْتٍ مِنَ الْمُسْلِمِينَ أو المؤمنين والمسلمين. Opet imamo gdje kaže mi iz njega vjernike izvedosmo, a u njemu samo jednu kuću muslimansku nađosmo. Nije kazao mu'minsku. Šta nam ovdje kaže gospodar? Da je izbavio vjernike. Kad se kaže vjernik, to se misli na iskrenog, ispravnog, kabul kod Allaha vjernika. Kabul vjerovanje kod Allaha subhanahu wa ta'ala. A musliman je šta? Nešto drugo. U muslimane spadaju svi. I ovi gornji i ovi što su dole. I oni što su ispred. Pa ćemo isto također kazati da imamo kategoriju koji su iskreni, muslimani, i oni napreduju, idu na imanska stepena ili mu'minska stepena, i imamo muhsinska stepena. A koji su neiskreni, kako se oni zovu? Oni se zovu šta? Munafici. Da, munafici su muslimani. Sad se postavlja pitanje, pa čekaj, zar neće oni biti, njihova kazna, zar neće biti na dnu džehennema? Na dnu džehennema će biti, a ja sad ovdje kažem i tvrdim da su oni muslimani. Rekli smo da oni čine dijela, šta? Koji čine muslimani. I to ih čini muslimanom. A da oni nisu činili ta dijela, oni ne bi se nazivali munaficima, licemjerima, nego bi se nazivali nevjernicima. I zato je ovo posebna kategorija gdje pripadaju muslimane, ali njihov će ishod ili kraj fatalan biti. Te je zato mnogo bitno i kad si na tom početnom stepenu, da to sve radiš uz veliku iskrenost i ljubav i strah i nadu prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Te ovdje nam kaže autor وَكُلُّ مُرْتَبَةٍ
laha arkan, da za svaki ovaj stepen koji smo pomenuli, islam, iman i ihsan, postoji šta? Arkan, postoju ruknovi, postoju stubovi ili temelji na koje se grade ova tri stepena. Pa ćemo polako ulaziti jedno po jedno, pa kaže fa arkanul islami khams. Mi ćemo se baviti dok ne završimo sa islamskim stubovima, sa islamskim temeljima. Ovo su stvari koje je gore dolje mi svi poznajemo, ali proći će poneka stvar, nešto što evo možda ćemo naučiti novo, ali neminovno je da ćemo osvežiti naše znanje i malo se u ovom mjesecu odabranom još više znanjem približiti onome koji sve poznaje i zna. Pa kaže da je da ima islam da je sagrađen na 5, imamo više dokaza, da je poznati hadis Džibrila alejhiselam kada je došao poslaniku sallallahu i tako dalje, dugačak hadis, da se tu pominje da islam je sagrađen na 5 ruknova, erkana, da je iman sagrađen na koliko? Na 6 i da je prema jednim mišljenju ihsan sagrađen na 1 rukun, prema drugim mišljenju na 2, ali to ćemo kasnije za ovaj. Mi ćemo se baviti sa ovim prvim stepenom islamom. Pa kaže farkanul islami khamsa, gdje isto također možemo da uzmemo kao dokaz riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme, prenosi nam Abdullah sin Omerov radijallahu anhu, hadis sahih, gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kale nebi sallallahu alejhi ve sellem, buniyal islamu ala khamsin, da je islam sagrađen, bunije znači sagraditi nešto na koliko temelja, na koliko stubova, na 5. Pa koji su to? To je šehadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqamu salat wa ita'u zaka wa sawmu Ramadan wa hajju bejtil haram. Šta ovo znači? Da je svjedočenje prva i najbitnija stvar su 2 šehadeta. Često kod nas kažu da donese šehadet, da kaže šehadet. Šehadet, odnosno to što se sastavlja od 2 šehadeta, od 2 svjedočenja. I ono što ću kazati, da ne ulazimo dublje, o ovoj tematici, o šehadetu, odnosno 2 šehadeta, govorit ćemo sljedeće predavanje, ili ako možemo napraviti čitav serijal, ako Bog da, neka ćemo i održati o šehadeti, o 2 šehadeta, ali ćemo na sljedeće predavanje detaljno se baviti sa cijelom tematikom 2 šehadeta. Šta ćemo kazati za ovdje? Da svjedočimo da nema drugog Boga osim Allaha subhanahu wa ta'ala i svjedočimo da je Muhammed sallallahu alejhi ve selleme njegov rob i poslanik. Zatim, klanjanje 5 vakata namaza, davanje zekata, post mjeseca Ramazana, ono što momentalno, hvala uzvišenom, činimo, postimo mu mjesec Ramazan i hodočašćenje Allahove kuće Kabe uz poseban ibadet, u posebno ovaj. Pa ćemo malo kratko na ovaj i inšallah ćemo završiti svim predavanjem, gdje se kaže, kad se kaže arkan, šta je arkan? Množina od rukun. Rukun je u arapskom jeziku stup ili temelj ili nešto na što se oslanja. Nešto se na njega oslanja. Pa se u građevini kaže da jedno zdanje ne može da bude u njegovom obliku, u njegovoj formi, bez da ima jake, čvrste temelje. Sve što je veće to znanje, sve što je uzvišenije, da idemo na više i gradimo ga, on mora da ima jake temelje ili jake stubove. Znamo da krov, ne može biti gore krov, da bude na njegovom mjestu ako nemamo stubove. Logično. Pa je i poslanik sallallahu alejhi ve selleme ovdje nam i naša vjera ovdje nam slikovito jasno pokazuje i dočarava nam, dobližava nam šta to znači rukun i šta to znači kako se islam lijepo gradi. Pa ćemo kasnije sa velikim dobrim dijelima, hajratima na te temelje graditi, na čvrste, jasne, nedvosmislene temelje graditi i graditi naše to znanje, naš islam, odnosno naše konto s kojim ćemo stati ispred gospodara svih svjetova. Dobro, isto također smo rekli, znači imamo 2 hadisa, poznati Džibrilov, alejhiselam hadis, da je 5 stuba, dokazuje ove riječi ovoga autora, rahmetullahi alejh. Isto također dokazujemo sa hadisom Abdullah ibn Umara radijallahu anhu, da je sagrađen ovaj. Isto također nam kaže Hafiz ibn Rajab, rahmetullahi alejh, kada komentariše 40 nevevih hadisa, da
I ovdje poslanik seleme je uporedio ovo što smo malo čas kazali, da je uporedio ovo sa građevinom. Islam je uporedio sa građevinom, što znači da onaj ko svoj stup sruši, ruši građevinu. Onaj koji svoje temelje drma, ljulja, njemu će se cijela zgrada ljuljati. Njemu će se čitav islam ljuljati. I zato je mnogo bitno da čovjek temeljito pređe ove osnovne temeljite stvari kako ne bi srušio svoje zdanje, a to je islam, to što je najbitnije u tvom životu, s time što ćeš otići kod Allaha subhanahu wa ta'ala, stati ispred njega, ili ćeš biti kažnjen, ili ćeš biti nagrađen. I zato je mnogo bitno da ovi dersovi se slušaju temeljito, pažljivo, da bi shvatili i da bi kasnije, kad izađemo na vrata, što god budemo uradili, da se vratimo. Jer se sve vraća na ove temelje ovdje. Pa kaže se da onaj, normalno, da od ovih 5 nisu svi na istim stepenu, po bitnosti, po važnosti. Pa kaže onaj koji šehadetein, ova 2 šehadeta, počne da dira tu, pa počne da sumnja, pa ih sruši, nek znade da je takav je srušio čitavu svoju vjeru. Izleteo je iz svoje vjere bez imalo sumnje. Počneš li da nekako drugačije počneš da vjeruješ, pa ne pored Allaha, pa mogu ja i neku dovu tamo ili vamo, mogu ja nekom evlijavu, mogu ja nekom mrtvom, mogu ja nekoj kravi, ja mogu neko vome, mogu onome, ne moš. Ako hoćeš da budeš dio ekipe nazvane umet Muhammeda alejhi salatu wasalam, ne moš, to zaboravi. I zato se kaže da je ovaj, da kažemo, prvi temelj, iako u sebi ima 2 tačke, 2 svjedočenja. Šta znači ovdje? Da je poslanik sallallahu kazao da je jedan temelj. Zašto? Jedan bez drugog ne može. Nije validan kod Allaha, nije kabul kod Allaha. Ne možeš samo da svjedočiš da je Allah jedan jedini dostojan da se obožava, a da ne uzmeš Muhammeda alejhi salatu vesselam za svog poslanika. I obratno, da tvrdiš da je on jeste, ko što jedni određeni kažu skupine, da, to je vaš poslanik, mi ga priznajemo za poslanika, ali mi nećemo da uzmemo Allaha, da priznamo za Boga. Isto, neprihvaćeno. Dio, samo jedan, da kažemo. I zato je Muhammed alejhi salatu vesselam, islam došao, stavio ovaj temelj. Iako ima 2 tačke, stavio ga u jedan temelj. Jer jedan bez drugog ne mogu. Zatim, isto od velike važnosti, od velikog, da kažemo, rušenja prema hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, men taraka as-salat fa huwa kafar. Kaže poslanik, ko bude napustio namaz, on je počinio nevjerstvo. Pa kaže, ko i ugovor između nas i njih, ko su to njih? Hrišćani, jevreji, ehlu kitabije. Između nas, muslimana, ugovor između nas i njih je šta? Namaz. Ko bude ostavio namaz, nije od nas, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ne pripada ovom momentu, ne pripada ovdje. Iako moram, radi pravde, radi pronošenja znanja, emaneta koji pronosimo, da se ulema razišla o tome ko, kako, na kojim je stepeno taj tariku sala, onaj koji ostavlja. To je zasebna tema koju možemo govoriti na tu temu. Inšallah ćemo nekad govoriti. Je mnogo bitna. Je opasna, ali ono što možemo kazati i potencirati, teško se onome i insanu koji ide po liniji, po ivici, gdje je dozvolio da bude predmet razmatranja i ihtilafa među ulemom, jel on pripada među muslimanima, kakvim mu'minima, kakvim muhsinima? Da li on je u ovu ekipu nazvana umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem ili nije? Boj se Allaha uzvišenog, počni da mu klanjaš ako si kazao ašhadu an la ilaha illallah wa ašhadu anna Muhammeda rasulullah. I druga po bitnosti, po važnosti, da kažemo, drugi temelj, drugi stup po bitnosti nakon šehadetejna, nakon 2 šehadeta je namaz. Opasna je stvar, opasna je ostavljati namaz, odgađati namaz, igrati se s namazom, jer je to jedno od najdražih dijela Allaha subhanahu wa ta'ala. Sve ibadete, i ova ovdje, sad što radimo, što postimo i što se podučavamo i slušamo i govorimo i pozivamo na dobro i pozivamo ka Allahu, odvraćamo od zla i tako dalje, sve je ovo gospodar propisao preko Džibrila a.s. Osim je propisao na nebesima namaz. Kome? Direktno Muhammedu a.s. Radi važnosti ovog ibadeta direktno u razgovoru s njime kad je bio na Mirađu,
kad je imao jedan veliki fadilet, jednu veliku počast i odliku od svih drugih pegambera, poslanika, naš poslanik Muhammed, alejhi salatu vesselam, da ga Allah počasti s putovanjem koje je posebno da je govorio sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Zatim kaže nam treća po bitnosti od ovih stubova ili ovih stepena kod Islama je wa ita'u zeka. Wa ita'u zeka je zašto znači to i da dajemo zekat. Šta je to zekat? Zekat je ibadet kojeg činimo našim imetkom. Da, danas su muslimani misle da mogu samo trebaju da čine ibadet, kako? Možda samo riječima, ja sam musliman, to je dovoljno. Ili samo da čini ibadet, da dođe da isklanjeno. Ako hoćeš da budeš pravi musliman, ako hoćeš da budeš potpuni musliman, ako hoćeš da budeš, da kažemo, tvoj islam da bude potpuna slika kod gospodara Svevišnjeg, moraš da činiš ibadat i imetkom. Imetak je mnogo drag srcu, vežemo se mnogo za taj imetak, ali je gospodar to propisao. I šta je zekat? Dajemo određenu količinu našeg imetka, izvlačimo iz našeg imetka, tačno određeno vrijeme kad imamo godinu dana, na tačno određene 4 vrste, da kažemo, imetka koji posjedujemo. Pa koja je prva vrsta? Prva vrsta je, da kažemo, dragulji kao što su metali koji su skupocjeni, a to je zlato, srebro i sve što spada u tome. I tu spada isto također daje se zekat na novac. I za sve ovo ima propisi koji su došli u Kur'anu i Sunnetu. Ovo je vezano za fik. A također imamo, druga vrsta je koja imamo šta? Da dajemo zekat na stoku. Ako imamo stoku određenu, krave, ovce, koze i tako dalje, onda dajemo na ova. Treća vrsta je šta? Da imamo usjeve, odnosno da imamo neke plodove koji ubiramo svake godine. Recimo da u arapskom svijetu su najčešće hurme, ovdje su jabuke, kruške, šljive i tako dalje, pa na osnovu toga propisima određenim, kako su došli u Kur'anu i Sunnetu, davat ćemo zekat. I četvrta je šta? Je trgovačka roba. Ljudi koji su biznismeni, koji se bave biznisom, trgovijom, oni će na svoju trgovačku robu dati šta? Zekat. Pa je zekat znači na trećem nivou i Allah dželle fil ula često u Kur'anu kada pomeni, kada naredi namaz, odman pominje i zekat. Tako da nemojmo se igrati sa zekatom. Onaj koji je dostigao njegov imetak od ovih 4 vrsta, ako imaš nešto ti je dostiglo nisab, pitaj se sve te detalje. To je jedno veliko, široko, obimno, da kažemo, polje gdje zahtijeva da se prolazi lijepo, fino, da se lijepo odgovori tačno. Ako si dostigo, nemoj da škrtariš, jer će ti gospodar to mnogo puta više uzvratiti i vratiti u toku te godine. I moli Allah uvijek da budeš onaj koji daje zekat. Nemoj da se bojiš zekata, nego uvijek da moliš Allaha da te počasti, da budeš od onih koji daju zekat, pa da tvoj islam bude potpun. A ne da se bojiš i sad ako ću imati onoga, ja trebam da dam zekat, pa da se bojiš neimaštine. Da istava šeitan plaši sa neimaštinom. Ne. Zekat je nešto što će te učiniti još bliži Allahu subhanahu wa ta'ala, još će ti biti bolje. Zašto? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ona ruka koja je gornja je bolja nego ona donja koja prima. Pa budimo oni koji su bolji. Doista, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allahu draži je onaj vjernik koji je jači od onoga slabijeg. Iako su obodvojica su dragi Allahu subhanahu wa ta'ala, ali mu je draži onaj koji je jači. U svakom smislu, i u ibadetu, a ibadet je zekat. Pa imamo, kaže, saumu Ramadan. Saumu Ramadan je ono baš što mi danas činimo, hvala Allahu, u ovome mjesecu Ramazanu, a to je post. Šta je post? Post je da se odreknemo odricanje od hrane, pića, intimnog kontakta i sve vezano što je ono zabranjeno, da ne ulazimo u detalje, od pojave prave zore do zalaska sunca, odnosno nastupa akšamskog vremena. Ono što je vezano za našeg poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam i Ramazana obavio je, prenosi da je posteo 9 Ramazana,
9 punih Ramazana, i također da je ovaj propis stupio na snagu, dobio je svoj, da kažemo, stepen farda, obaveznosti za svakog punoljetnog muslimana i muslimanku i tako dalje, sve ti uslovi da ne pominjemo, druge godine po hidžretu. Pa je opasna stvar onaj koji bez ikakvog opravdanog razloga ostavi post u mjesecu Ramazanu, dobro je zadrhteo, dobro je zaljulio svoj islam, svoj, da kažemo, iman, svoj ihsan, i dobro je ubacio se u tu opasnu zonu, onaj koji ne posti Allah subhanahu wa ta'ala danas, odnosno u ovom mjesecu Ramazanu. Posebna je prilika jer je mjesec Ramazan, mjesec Kur'ana, mjesec sabura, mjesec čega? Mjesec rahmeta, mjesec, da kažemo, ufatin je taj sociološki aspekt gdje imamo te obroke zvani iftari, gdje se rodbina malo jača veze, te rodbinske, prijateljske veze, pa idemo jedni kod drugih na iftare, pa neki ako nema kući pozove nas da kažemo u restoranu i tako dalje, pokazuje se ta čast, da kažemo ta bratska ljubav i tako dalje. Vezano za mjesec Ramazan, hvala Allahu, imamo predavanja svake noći, tako da neću da duljim toga. I završavamo sa petim vrhuncem, da kažemo, a to je hač. Šta je to hač? Hač je u arapskom jeziku zijaret. Zijaret Bejtullaha. Zijaret Bejtullaha, jel samo dodeš da ga zijaretiš? Ne. Zijaret poseban, u posebno određeno vrijeme, sa posebno određenim ibadetima, koji su samo posebno tamo se obavljaju. Tavaf nema ovdje u Skoplje. Nema u Skoplje tavaf. Nemamo u Skoplje i hram. Nemamo u Skoplje mikat. Nije kod Katlanova mikat, nego je, zna se, Zulhulejfa, u Medinu. Znači, imamo posebne ibadete, u posebno zijaretu, posebne, posebno određeno vrijeme. Naš poslanik alihi salatu wasalam obavio je jedan hač 10. godine po hidžretu i to je bio oprosni hač gdje se oprostio sa ummetom, svijama nama koji sluša tu hudbu oprosnu, onda se on tad i oprostio od svija nas i nakon toga malo je preselio Allahu subhanahu wa ta'ala. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učvrsti u znanju, da nas učvrsti u jekinu, da nas učvrsti u jakom ubjeđenju, jakom temelju, u ovim temeljima, da jasno znamo da sve što budemo gradili, gradimo na ove temelje, gradimo na ove stubove i sve ono što bude na više išlo od naših dobrih dijela, bit će čvrsto i jako i neće nas se poljuljati. Nemojmo da ljuljamo naše stubove, nemojmo, ne do Allah, da rušimo naše stubove, ostavljajući 2 šehadeta, ostavljajući namaz, igrajući i smijavajući se sa namazom, ne obavljajući ga onako kako treba, nego trebamo se dobro potruditi da to sve znamo, da sve to naučimo, da to praktikujemo i da to volimo da praktikujemo i da se nadamo nagradi od Allaha subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.